Akcija dobrovoljnog davanja krvi, čiji je organizator Crveni krst Zrenjanin, sprovedena je u baroknoj sali gradske kuće. Danas Crveni krst Zrenjanin u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi Vojvodine organizuje devetu akciju po redu od početka ove godine. Od početka godine na akciju odazvalo se skoro 300 naših humanih sugrađana. Zalihe krvi već duži vremenski period su zaista niske, trudimo se da to nadomestimo većim brojem akcija i ove godine predvidjeli smo realizaciju značajno većeg broja akcija u odnosu na prethodnu godinu i od početka godine organizovane su i dve vanredne akcije na teritoriji našeg grada. Naši sugrađani zaista se u izuzetnom broju odazivaju na akcije i apelujemo na njih da to nastave da čine i u narednom periodu, jer samo na taj način možemo obezbediti stabilne zalihe krvi za funkcionisanje zdravstvenog sistema i dovoljne količine krvi za sve hitne, vanredne situacije, redovne operativne procese, onkološke pacijente. U narednom periodu očekuju nas dve akcije, 22. i 28. februara u prostorijama mesnih zajednica na Bagljašu u periodu od 8 do 12 časova. Kao što smo rekli, zalihe krvi su u prethodnom periodu zaista niske, posebno A i nulta krvne grupe, tako da posebno na davaoce ovih krvnih grupa apelujemo da se odazivaju akcijama, ali naravno poziv je upućen i svim ostalim dobrovoljnim davaocima na teritoriji našeg grada. Današnja akcija ima zaista odličan odziv naših sugrađana. Takođe, današnjoj akciji odazvao se i gradonačelnik Zrenjanina, koji je krv dao po 49. put i na taj način ličnim primjerom pozvao sugrađane da se odazivaju akcijama dobrovoljnog davanja krvi koje su od izuzetnog značaja za funkcionisanje našeg zdravstvenog sistema. Kakva je priprema prilikom davanja i šta je sve neophodno znati pre nego što se pristupi davanju krvi? Što se tiče samog davanja krvi, davaoci kada dođu na našu akciju, pre samog davanja je neophodno da popune jedan formular gde sa prednje strane obično idu njihovi lični podaci, a sa zadnje strane postoje pitanja na koje odgovaraju sa da ili ne, koje moraju pažljivo da pročitaju i da iskreno odgovore, gde svojim potpisom, jel tako, daju saglasnost da su odgovorili iskreno. Kada dođu na red, pre samog dolaska kod lekara određujemo krvnu grupu ukoliko prvi put dolaze. Ukoliko su naši stari davaoci, onda već u sistemu imamo određenu krvnu grupu i određujemo vrednost hemoglobina, s obzirom da žene treba da imaju preko 125 grama po litru hemoglobin, a muškarci vrednost hemoglobina preko 135 grama po litru. Kada završim sa tim određivanjem, kada taj deo prođu, onda dolaze kod lekara na pregled gde lekar porazgovara sa davaocem prosto o tome kako se osjeća, da li je imao nekih zdravstvenih problema ili intervencija u proteklom periodu, da li je koristio neke lekove i na osnovu toga je li lekar procenjuje da li će moći dati ili ne u tom momentu krv ili će morati da se napravi neka pauza. Naravno, mi to sve postoje te trajne i privremene kontraindikacije za davanje, uvek objasnimo davaocima da znaju i potom merimo pritisak i poslušamo srce, jeli, auskultacija, da vidimo da nema u tom momentu neki zdravstveni problem. Ukoliko je sve to u redu, onda oni ispunjavaju uslove i mogu da pređu u našu salu za davanje krvi. Ono što je takođe bitno, pored ovih jako važnih uslova koje ispunjavaju, jeste da dođu i odmorni, naspavani, da su pojeli neki lagani doručak i da piju što više tečnosti pre davanja. Veliki odziv sugrađana bio je već na samom početku akcije. Bilo je i onih koji prvi put daju krv, kao i onih koji su dugogodišnji davaoci krvi. Da li prvi put daješ krv ili si već ranije dolazio? Prvi put dajem krv. Kakvi su ti utisci? Pa, interesantni. Najviše sam došao da bi dao krv za baku, pošto je u jako kritičnom stanju. Da li ste dugo godina dobrovoljni davalac krvi? Da, naravno. Smatram to da je human čini gest i kogod zdravstveno može, trebalo bi da krv kad god može, kad je u prilici. Prema statističkim podacima, 3 od 100 stanovnika Srbije su dobrovoljni davaoci krvi, a jedna jedinica krvi spašava 3 života.